Poštovani gledaoci, video asistirana toraskopska hirurgija je minimalno invazivna hiruška tehnika koja se koristi za utvrđivanje dijagnoze, ali i za tretiranje problema unutar grudnog koša. Prednosti ove intervencije u odnosu na tradicionalnu otvorenu operaciju su mnogobrojne, a neke od njih su te i su praćene sa manje bola. Potom, mogućnost pojavljivanja komplikacija prisutna je u manjoj meri, a ono što je također važno, period oporavka znatno kraće traje. VATS procedura je minimalno invazivna grudno-hiruška procedura koja se preporučuje svim pacijentima koji boluju od grudno-hiruških bolesti. Bilo da se radi o karcinomu pluća ili, da kažem, bilo kojoj drugoj plućnoj bolesti gdje je potreban invazivni pristup koji može biti u dijagnostičke svrhe ili u terapijske svrhe. Praktično, ta sama skraćenica, znači video asistirana torakoskopska hirurgija, i od kada je se pojavila u grudnoj hirurgiji od pre 20 godina, napravila je ogromnu promjenu na bolje u kvalitativnom lečenju pacijenata, što podrazumeva i brži oporavak, a praktično jednu vrhunsku efikasnost u rešavanju problema plućne patologije. Primjera radi, vi da radite otvorenu hirurgiju, potrebno je da kroz otvoren zid grudnog koša u pacijenta, da kažem, plasirate levu, desnu ruku i par očiju. Da bi se to uspješno izvelo, potrebno je ta rebra raširiti. Nije toliko što može biti jako bolno, problematično, i kasnije otežavati vraćanje pacijenta u normalni život. Kada se primjenjuje videoasistirana hirurgija, vi kroz jedan mali otvor plasirate instrumente koji su van tela pacijenta i optički sistem koji vam zamenjuje, dakle, par očiju prilikom otvorene hirurgije, i gledate na monitoru operaciju i izvodite uz minimalnu traumu na pacijentovom telu. Pored samog pristupa i manje invazije na telo, znači brži je, što je logično, brži je oporavak pacijenata. U momentima kada vi primenjujete operaciju tog tipa i ukoliko se pacijent oporavi za 5 do 7 dana, kraći je i boravak u bolnici. Ekonomski efekat je vrlo logičan i jasno uočljiv, a kod pacijenata koji boluju od karcinoma pluća vrlo je nekad bitna i trka sa vremenom da bi se lečenje nastavilo, jer se lečenje ne zaustavlja samo na hiruškom pristupu u velikom broju slučajeva. Tako da ukoliko pacijent treba da prima neku dodatnu terapiju, bilo hemioterapiju ili zračnu terapiju, ukoliko se na ovaj način operiše, mnogo brže će postati kandidat za nastavak lečenja i za mogućnost da njegovo lečenje bude uspešnije. Izuzetno je bitno da međusobna saradnja kolega tokom same operacije bude na najvišem nivou, a tim koji pobeđuje u opštoj bolnici Belmedic radi kao sat. Precizno, stručno, jasno i kvalitetno. Trajanje same operacije zavisi od vrste, oblika i komplikacije samog kancera. Pacijenti prilikom ovih procedura u ogromnom broju slučajeva idu u totalnu anesteziju, zato što operacije su kompleksne i potrebno je sigurno sat do dva boravka u anesteziji da vi uradite anatomsku resekciju pluća, tako da tu nema praktično razlike u anesteziološkom pristupu gledajući i u odnosu na otvoreni grudno-hiruški postupak. Anesteziolozi su nam jako bitni saradnici za izvođenje ovih procedura zbog toga što pluće kao parenhimatozni organ sa one strane sa koje se radi poželjno je da se isključi iz ventilacije da bi se izbacio vazduh iz njega i da bi ono bilo manje po svom volumenu, jer u tim okolnostima je lakši pristup strukturama, krvnim sudovima i limfnim žlezdama koje uglavnom treba da se odstranjuju prilikom tih operacija, tako da je to nešto što omogućava hirurgu adekvatan komfor za rad i bolju vizualizaciju svih tih anatomskih elemenata, tako da uspješna VATS operacija vrlo zavisi od stručnosti i kvaliteta anestezijologa koji u njoj učestvuje. Ona zavisi od veštine onoga koji izvodi intervenciju, to je vrlo logično, i od samog procesa koji se leči, odnosno supstrata, ukoliko je, da kažem, lakše uraditi, odnosno ukoliko je promjena koju je potrebno ukloniti manja, procedura će trajati kraće.
Poštovani gledalci, nakon samog zahvata, kući odlazite za dva dana uz precizne instrukcije i vežbe disanja, kako bi se izbjegla nepoželjna infekcija. Ukoliko je stanje dobro, preporuka je da se što pre ustane iz kreveta i da krenete hodati. Ako se kojim slučajem desi da je potrebna ponovna operacija VAC metodom, bitno je znati da je to moguća opcija. Kod minimalno invazivnih grudno-hiruških procedura, postoperativni tok praktično je sličan kao i kod otvorenih grudno-hiruških procedura, s tim što je pacijent saradljiviji jer je manje disfunkcionalan. Brže će se vertikalizovati, brže će stati na noge, lakše će disati jer zbog toga što je trauma na telu manja, lakše će se vratiti u normalno funkcionisanje. Tako da će biti mnogo agilniji i sposobniji za mere fizikalnog tretmana na kojima mi insistiramo praktično nekoliko sati nakon operacije. Trudimo se da pacijenta vertikalizujemo, da oni osjete da su funkcionalni, da se liše straha nekog konflikta koji može da postoji zbog toga što se opet primenjuje ozbiljna grudno-hiruška procedura i da se što pre vrate u normalan životni tok. Naravno, bitna je priprema i pre same operacije i objašnjavanje da koliko god da je procedura minimalno invazivna, ona ne može biti apsolutno bezbolna. Tako da određene tegobe koje uz to idu su neminovne, ali se lako prevazilaze jer su pacijenti adekvatno informisani. U slučajevima kada dođe do recidiva bolesti, postoji mogućnost i primene ponovne VAC operacije iz razloga što baš zbog toga što je pristup bio minimalno invazivan, mogućnost stvaranja priraslica i nekih tehničkih hiruških problema koji uslovljavaju da su obično reoperacije teže od primarnih operacija, ali su te tehničke poteškoće manje nakon VAC operacije. Naravno, vi uvek možete nakon VAC ili re-VAC operacije pristupiti otvorenom pristupu, bilo da je to neophodno iz razloga što je nemogućnost prilaska substratu na ovaj minimalno invazivni način disfunkcionalan, ili ukoliko dođe do određenih komplikacija kao što je krvarenje, koje predstavlja najčešću i najozbiljniju komplikaciju prilikom izvođenja ovih procedura i u principu najbolje bi bilo da se ne desi, ali su pacijenti informisani da ukoliko se desi, doći će do prelaska na invazivni, odnosno otvoreni grudno-hiruški pristup, jer je najbitnija bezbednost pacijenta i izvođenje adekvatne operacije. Velikim zalaganjem stručnog tima Bell Medica za svakog pacijenta biće određena najbolja moguća solucija lečenja, uz poštovanje svih svetskih protokola. Onkološki konzilijum lekara za plućne bolesti je vrlo bitan da bi se odredilo koji pacijent podleže hiruškom lečenju. Način na koji će pacijent biti operisan zavisi u ovom trenutku od mesta gde se operacija može izvesti i od hirurga koji će tog pacijenta operisati. Praktično, ako je pacijentu indikovana operacija, ono što je neophodno da bi se omogućilo kvalitetno lečenje je da se ta operacija izvede. Pacijentu će biti objašnjeno na koji način ta operacija može da se izvede i u zavisnosti od okolnosti, mesta stanovanja, kom, da kažem, centru ili bolnici pripada, pacijent će se opredeliti gde će svoje lečenje i da nastavi uz prihvatanje svih okolnosti i benefita otvorenog ili minimalno invazivnog grudno-hiruškog pristupa. Ono na čemu ekipa za lečenje pulmoloških bolesti i karcinoma pluća, dakle ekipa lekara koja radi u Bell Medicu, insistira, to je da pacijent dobije maksimalnu uslugu gledajući od dijagnostike, procene, onkološkog konzilijuma do hiruškog lečenja. I veoma sam, mogu slobodno reći, ponosan što pripadam tom timu gde se taj efekat može postići za najkraće moguće vreme. Praktično za 24 sata može se izvesti kompletna dijagnostika i pacijent vrlo brzo može biti spreman za hiruško lečenje. Kod izvođenja ovih procedura postoje protokoli koji se prate i koji u principu iz godine u godinu se modifikuju, pošto ovo više ne predstavlja
pristup koji je raritetan u grudno-hiruškim centrima, svuda gde postoji adekvatna oprema, ovo je prerasta u konvencionalni pristup i praktično moje mišljenje je da vrlo brzo će biti primarni pristup za lečenje svih bolesti pluća, a iznimno će se primenjivati otvoreni grudno-hiruški pristup, jer jednostavno to tehnološki progres i oprema i aktuelni vremenski trenutak u kome se nalazimo uslovljava. Znači, mi to moramo pratiti. Postoje anatomske poteškoće, ako gledate s aspekta kada su tumori velikih dimenzija, vi ne možete kroz mali otvor uvek to odstraniti. Vizualizacija samog substrata koja se radi preoperativno, tako da ako na skeneru vidite veliku tumorsku masu, vi je možete i taj substrat završiti i operisati pod kontrolom kamere. Ali da bi se substrat odstranio, mora se napraviti malo veći rez da bi mehanički moglo da se odstrani iz pleuralne šupljine. Poštovani gledaoci, nijedna bolest nije laka, a podrška koja je u tim momentima potrebna vrlo često odigra značajnu ulogu. Vaše je da posetu lekaru ne odlažete, da verujete stručnjaku koji vas vodi kroz proces lečenja i da nikada ne gubite nadu, jer od vaše borbe zavisi mnogo toga. Karcinom pluća koji je jako teška bolest, praktično obuzima i pacijenta i psihički i fizički. Potrebna je podrška porodice u adekvatnom lečenju, potrebna je adekvatna pratnja od strane tima lekara koji učestvuju u lečenju pacijenata obolelih od tih bolesti, prilikom dijagnostikovanja, prilikom operacije i nakon oporavka. Malo ima centara koji omogućavaju da pacijenti dobiju kompletnu uslugu u što kraćem vremenskom roku. Ono na čemu se trudi tim lekara koji radi u Bell Mediku da se pacijenti prvo adekvatno upoznaju sa modalitetima lečenja koji im se nude, da budu svesni šta ih očekuje, a kao što i sami znate, tim ljudi čine ljudi koji veruju jedni drugima. I ukoliko postoji poverenje, koje je naravno obezbeđeno i znanjem i stručnošću, mislim da je rezultat neminovan. Briga, stručnost, poverenje. Pacijent koji je uvek u središtu pažnje. Vodilje su menadžmenta opšte bolnice Bell Medic više od dve decenije. A rezultati koji se nižu iz dana u dan govore više od svake reči. Da biste bili u toku sa svim inovacijama u dijagnostici i lečenju, u narednim nedeljama donosimo vam još priča iz opšte bolnice Bell Medic Beograd.